أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله قال الله جل شانه وسبحانه رسول سيادة ونكر سلامة السلام نأوشت لسفية محمد صلى الله عليه وسلم نيكو جاسنو فورد سبلمنة أصحابه إن سفى أنا زلوب لنيك وقرآن الكريم أهو سورة ياسين سرد سكرآن سبحان A rekli smo sve ove šest sure, one nam inače govore jednu temu, posvećenost Allahu. A ovdje malo na drugačiji način posvećenost, pogotovo kod onih koji hoće dalje, koji već misle o drugom. Ono smo rekli, o drugom za drugog. O drugom za drugog. Oni koji su već tu, oni trebaju da se vrate u suru Jasin, srce Kur'ana i da se Allah obraća Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a Rasulullah ime, jedno od njegovih imena je Jasin. Pa Allah njemu se obraća, jer on ima tu misiju. Pa sad. I svako će ići, ko bude njegovim putem išao. Mora biti svjestan šta mu Jasin kaže. Znači, daje koji je, ko želi da drugom prenosi lepotu, da promoviše milost Allahu, mora da bude spreman na ljage, na napada, na iskušenja, na podvale, na podmišivanja, na ovo, na ono, da ne odustaje nikako od toga. Znači, nemoj se skirati, nemoj ti da pozivaš one koji neće. Znači, one koji se neće odazvati. Nego oni koji imaju bilo koju naznaku da vjeruje u jedan ajet, Allahov trk, njega. A oni, govorio ti njima, govorio, neće on primiti, kaže Allah. Koga ćeš ti upozoravati? Ti ćeš podsjećati onoga ko bude slijedio zikr, ja Allah. I ko se bude bojao milostivog u tajnosti. Jel da ima među nevjernicima, ukaže mu se tuca para da ukrade negde u pošti ili gdje radi negde, ukaže mu se da uzme, a on kaže, neću, nije to ljudski. Ja Allah! Ako, jel da ima takvi? Moj mu, hoćeš ba? Kaže Allah, njega upomni, njega. Čim on ima ono, neću ja da uznemirim čovjeka. To je meni zabranjeno, to je nemoralno. Gdje ću ja nekoga uznemiriti, gdje ću ukrast nečiji metak, gdje ću ja nekoga uznemiriti. Nevjernike, nek znate, njega treba upozoravati. Kaže Allah, njega. Ona je zatračena, ne kaže ko se boji Allaha u tajnosti, nego ko se boji milostivog u tajnosti. Što milostivog? Zato to Allahova milost je i prema onome, i prema njima, iako nije još muslima, plak. Febeširhu bi magfiretin. Njega obraduj. Takvog obraduju da ćemo oprostiti Allah. Oprostit ćemo Allah. I ovo, mi sve bilježimo, kaže Allah. I ono što ostavljate iza vas, nakon što preselite, i to bilježimo. Ja Allah, neko će doći tobe što je pročitao tvoju knjigu nakon što si ti preselio. Allah, i to se bilježi, i to ide u tvoj fond. Koga u životu treba slijediti? Koga u životu treba uzeti za učitelja? Za vođu? 21. ajet, zapamte ga dobro. Šta kaže Allah? Slijedite onoga ko ne traži platu. Ja Allah! Ko ne traži repa, pare, što kažu ovi danas. E on je, kaže, upućen, kaže Allah. Oni koji su takvi, oni su, kaže, upućen. Slijedite njih. Što se kaže, a šta mi fali da se ja obratim onome ko me je stvorio čistim vjerovanjem? Subhanallah. I sad, on će biti, kaže, u velikoj zabludi, onaj koji neće da prihvati porku, a ja vjerujem, kaže, gospodara, i slušam ga. E njima će biti rečeno, odhulul dženne, oni iđe dženne. Ja lejte kao mi ja lemun, kad bi moj narod, moja stranka, moja zajednica znala, što mi je Allah pripremio vamo. Kako mi Allah počast, kakav mi Allah prijem pripremio u džennetu. Ma svi bi on na seždu pali. U prošloj stranici, isto u suri Jasin, je rečeno koga treba slijediti. Ona boljka koja je inače prisutna kod većine, a to je da vole da naplaćuju za ono što rade. Oni ne mogu zamisliti čovječe, a da nema iza toga neki interes dunjalučki. Slijedi bila, ittabi'u man la yas'alukum ajra. Kaže Allah, slijedite one koji ne traže da im se plati, ja Allah. Jer oni koji inače tako naplaćuju i to sve, oni su u jednom posebnom mraku. Sjećate se ono kad smo govorili, kad Allah navode primjer dan, noć, pa kako noć uvodi u dan i obrnuto i tako, tu ima pouke za one koji razmišljaju. Možeš biti, gdje su ti, jesti po danu ili po noći? Žaba je sunce, nek sije iznad tvoje glave ako ti želiš da naplaćuješ, ako imaš loše misli prema bratu ili sestri, gotovo ti si u mraku, makar sunce sijalo. E sad ovdje dolazi ovaj ajet sad u ovoj stranici.
37. ajet. I noć im je dokaz. Mi uklanjamo dnevnu svjetlost i oni ostaju u mraku. Šta je prvo bilo, noć ili dan? Noć. Neslehu minhu nahara. Allah iz noći izvadio dan. Ha? E svi smo mi u mraku bili ono čim smo dobili ovaj skafander zvano tijelo, jel te? Duša se tu nekako i sad traži. Ona svoju hranu, ona svoju dozu, da ona poji, da ima svoje piće. Ona mora da ima svoju vodu, ako tijelo ima svoju vodu i duša ima svoju vodu. Ne, slabo mi tu vodu života koristimo. E sad, traži se od nas da Allah Želešanu izvuče. Pa što da izvuče iz nas? Iz ovog mraka, onaj nur koji je smješten, dakle, u svakoj osobi, ona pripravnost da primi islam. Jer svako je rođen u islamu, jel da? Čuj, jel da? Zašto je, čuj? Dakle, svako je rođen u islamu. Sad traži, haj sad, dozvoli vam, budi ponizan, slijedi Kur'an, uči, prati poruke. Znači, da iz tebe Allah izvadi taj nur, da on dođe na površinu, a ne da živiš u mraku. Klanjaš, postiš i badetiš, a vaša misliš, sestri, bratu. 45. ajet. Često se pitamo zašto nema milosti među braćom i sestrama. Zašto među muslimanima da se svađaju, da se prepiru, ne pričaju, jedan protiv drugog, svašta pričaju. Zbog čega? Zato što oni uopšte ne misle, ne, kao da se ne pripremaju za onaj svijet da će doći pred Allahom. I briga ih je za svoje postupke koje su učinili. Uopšte ne razmišlja šta je gdje uradio. Kaže Allah. Kad im se kaže, budite svjesni onoga što je ispred vas. I onoga što je iza vas. Ja Allah. Znači, jeste li svjesni vi gdje idete, kuda putujete ako nemate Kur'an sa sobom? A jeste li svjesni, pitate se zbog čega kazne, zbog čega ovo, zbog čega ono, a nećete da vratite šta ste uradili. I onda odakle meni ovo, pa sve klanjam, pa postim, pa i bade činim. Ne. Negde si ti, brate dragi, ili sestro, negde si ti zglazio dobro i zapitaš odakle. Pa Allah, nikom zulu ne čini. I tako uma bejne ejdikum. A šta još može da znači ovo? U komentarima, profesori kažu, boj se svojih momenata, prati kakve gestore zauzimaš u životu. Poteze sad, mabe ne idikum, ono što je ispred tebe, kako se ponašaš. Boj se i kakav ti je izgled kad izlaziš kao vjernik van. Sliku ne pokazuj lošu islama. I pojavom svojom. Oma harfekom, budite svjesni onoga što vas čeka, tamo sve morate vi ovdje folirati i onaj pet lične karte u životu da imate, a čeka vas onaj svijet. Pazite ovo, razmišljajte o tome. La'allakum turhamu, ne biste dobili milost Allahu. Ne bi se milost Allahova spustila. Molim Allah Đelešanu da nas učine od onih koji će se družiti s Kur'anom i proučavati ga i sprovoditi ga u praksu i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda s.a.v. Amin, Arab, Salavat, Selam, na Rasulullah s.a.v. njegovu času u pored sve, ashabri, da je l'al-Fatih.